Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dr. Vuk Radojević danas je posjetio poljoprivredna gazdinstva u opštini Bačka Palanka. Sa predsjednikom opštine Branislavom Šušnicom obišao je gazdinstva u Silbašu i Despotovu. Danas smo u prilici da obiđemo poljoprivredna gazdinstva na teritoriji opštine Bačka Palanka i zadovoljstvo mi je što sam sa predsjednikom opštine Branislavom Šušnicom u prilici zapravo da obiđemo reprezentativna poljoprivredna gazdinstva koja su iskoristila mogućnost posticajnih finansijskih sredstava od strane Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i na taj način da pošaljemo najbolju moguću poruku svim ostalim poljoprivrednicima koji eventualno nisu koristili tu mogućnost, da samo na ovaj način mogu da izvrše značajnija investiciona ulaganja i unaprede svoje poslovanje u okviru svog poljoprivrednog gazdinstva. Danas u poljoprivrednom gazdinstvu Guljaš imamo priliku da obiđemo investicije koje smo realizovali u prethodnom četvorogodišnjem mandatu ove pokrajinske vlade, ali isto tako i investicije koje smo realizovali tokom ove 2020. godine. Iako kažem samo da su najveće interesovanje u okviru ovog poljoprivrednog gazdinstva iskazali za nabavku sistema i opreme za navodnjavanje i za nabavku fizičkih sredstava u protekle 4 godine. Vrednost investicija je oko 33 miliona dinara, od toga bespovratna finansijska sredstva, dakle subvencije od strane Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu su oko 20,5 miliona dinara. To jasno govori o značajnom posticanju ulaganja upravo u navodnjavanje i u fizičku imovinu. Na taj način poljoprivredno gazdinstvo Guljaš je omogućilo sebi i nabavku novih sortirki i nabavku najsavremenijih sistema za navodnjavanje, GPS navigacije i sve ono što je neophodno da bi unapredili svoje poslovanje. Ove godine, uprkos epidemiji izazvanoj koronavirusom, mi smo uspešno realizovali gotovo sve najznačajnije mere agrarne politike na pokrajinskom nivou i evo ako govorimo već o ove dve vrste investicija, ove godine potpisali smo preko 500 ugovora, ukupne vrednosti blizu 750 miliona dinara za nabavku sistema i opreme za navodnjavanje. Za četvorogodišnji mandat 3,6 milijardi dinara je uloženo u nabavku sistema i opreme za navodnjavanje. Na taj način imamo novih oko 21.000 hektara pod sistemima za navodnjavanje. To je konkretan efekat ulaganja u sisteme za navodnjavanje. Također, ako govorimo o fizičkoj imovini, ove godine smo potpisali ugovore u vrednosti od oko 210 miliona dinara ili ako gledamo ceo mandat četvorogodišnji, negde preko 1,7 miliona dinara i na taj način smo omogućili poljoprivrednim gazdinstvima da ulože u osavremenjavanje svoje proizvodnje, dakle to podrazumava sortirke, klasirke, pakerice, GPS navigacije, box palete, također što je i ovo poljoprivredno gazdinstvo iskoristilo kao mogućnost i želim upravo odavde da pošaljemo jasnu poruku da je agrarni budžet autonomne pokrajine Vojvodine u ove 4 prethodne godine apsolutno povećan i u finansijskom, kvantitativnom smislu, ali isto tako i u kvalitativnom, jer smo unapredili mere agrarne politike, uveli nove mere i na taj način najbolje prepoznali potrebe poljoprivrednika.